Sutra startuje prolećni deo kugulaškog prvenstva. U Kovačici se u okviru osmog kola Prve lige Srbije grupa Vojvodina sastaje u opštinskom derbiju Kuglašice Slavije protiv Spartaka iz Debeljače. Meč na Kuglani u Kovačici počinje u 16 časova. Nedelja 5. februar rezervisan je za tri meča naših klubova. Kuglaši Doline na Padinskoj Kuglani u 13 časova se sastaju protiv Većšega iz Bačke Topole. Meč se igra u okviru 12. kola Prve lige Srbije grupa Vojvodina. Istovremeno se u ovoj ligi u Kljajićevu sastaju Polet i Slavija iz Kovačice. Također u 13 časova 5. februara na Kuglani u Debeljači Kuglaši Spartaka igraju protiv Petrova Radina u 13. kolu Prve Vojvodinske lige.